إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، باب فضل الصلاة في الجماعة ووجوبها. باب فضل الصلاة في الجماعة ووجوبها. Poglavlje odlike namaza u džematu i njegove obaveze. Namaz u džematu ima sigurno svoje mudrosti, možda ćemo neke dokučiti svojim razumom, a druge nećemo. Uglavnom, ulema kada spominje namaz u džematu, kaže jedan od razloga zbog čega je propisan ljudima namaz u džematu jeste spajanje i povezivanje njihovih srca. I džamije nisu ni zbog čega sagrađene, nego da se u njima vjernici sastaju i da u njima rješavaju svoje probleme, ovosvjetske, a i prvenstveno, jeli, u prvom redu da ojačaju svoju vezu sa svojim gospodarom tebareke ve teala. Pa iz tog razloga, znači, propisan ujedno je namaz u džematu. I ne mogu ljudi koji dolaze u džemat i klanjaju u džematu, ne mogu biti daleki jedni od drugih. Ne mogu njihova srca biti daleka. I vjerujem da vi koji dolazite u ovu džamiju da znate mnoge pojedinosti jedni od drugima, možda neke od njih ni ne trebate znati, ali su došle kroz to stalno druženje i dolazak i upoznali smo osobine jedni drugih i tako dalje. Dok to se ne bi desilo, ili relativno je manja mogućnost da bi se tako nešto dogodilo da nismo dolazili u džamiju i da se nismo sastajali u džamiji. I spomnio isto tako da je jedna od mudrosti zbog koje je propisan namaz u džematu to da dosta ljudi dolazi u džamiju koji ne znaju propise namaza. Pa gledaju oni koji ne znaju od onih koji znaju, je li tako? Koliko je ljudi dolazilo u džamije i vi se sjećate svoga prvog dolaska u džamiju i kada niste znali klanjati, pa gledaš onoga ispred sebe šta radi. Kako on klanja, tako i ti ugledaš se na njega. Pa tako, znači, ljudi poučavaju se ispravnom namazu ili ispravnoj formi namaza. Autor je spomenuo u ovome poglavlju 7 hadisa. Kad kažemo autor, ko je to? Abdul Gani Al-Makdisi, je li tako? A samo da se posjetimo unazad 2 godine što smo počeli pričati. Govorili smo o njemu opširno. Prvom hadisu kaže An Abdillah ibn Omar radijallahu anhuma An Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kal Salatul džemati eftalu min salatil fezdi bi 27 darađe. Namaz u džematu je bolji od namaza pojedinca za 27 stepeni. Ovo je poznati hadis koga prenosi Ibnu Omar. O Ibnu Omaru govorili smo u poglavlju Al-Istitabe. Govorili smo o njegovoj biografiji i sretali smo se sa skupinom njegovih hadisa nakon toga. U ome hadisu je dokaz da je namaz u džematu legitiman i da je šerijetom propisan. No međutim, ulema se spori oko propisa namaza u džematu, da li je vađib ili je sunnet. Pa većina uleme kaže da je šta? Sunnet. Većina uleme kaže da je sunnet. Ti si žestok odmah, sve dobro, žešću opciju. Većina uleme kaže da je sunnet. Iako je mišljenje da je vađib jače. To je mišljenje utemeljenije na osnovu hadisa. No međutim, većina islamskih pravnika kažu da je namaz u džematu sunnet. To dokazuje ovim hadisom. Kažu, ako je vrijednost pojedinačnog klanjača manja za 27 puta nego klanjača koji obavlja kolektivni namaz, onda to ukazuje da je šta taj namaz ispravan, pa nije obavezan, nego je sunnet. Ako ideš u džamiju, imaćeš 27 stepeni, a ako klanjaš kod kuće sam, imaš šta samo? Jedan stepen, što ukazuje da namaz u džematu nije
obavezan. Na osnovu ovoga hadisa. Gledajući samo ovaj hadis, možda bi mogli tako kazati. No, međutim, mi smo govorili i ponovo potvrđujemo i podvlačimo da nije dozvoljeno uzeti jedan argument i na osnovu njega donositi šta? Propis, a da se ne obzire i drugi argumenti koji govore o dotičnoj temi. Kaže Ibn Muleqin, u ome hadisu je odgovor Davudu el-Vahiriju koji je rekao da je džemat uvjet za ispravnost namaza. Šta kaže Davud el-Vahiri? Kada bi čovjek klanjao u svojoj kući, a ne bi otišao u džamiju, njegov namaz je šta? Batil, pokvaren, neispravan. Nema namaza. Dok imam Ahmed i druga ulema kažu da je vađib, no međutim, mislim da to stavi mama Buharije, da je vađib, ali nije uvjet šta za ispravnost u redu. Ko će ovo pojasniti? Kakva je razlika? U prvom slučaju, ako čovjek klanja u kući svojoj po mišljenju Davuda el-Vahirija, a ima džamiju u kojoj je dužan da se odazove, njegov namaz je šta? Neispravan. Dok u drugom slučaju, ako bi klanjao u svojoj kući, namaz bi mu bio ispravan, a on bi bio šta? Griješan zbog ostavljanja vađiba. Tu je razlika, ali razlika, braćo, velika. U prvom slučaju se računa od onih koji kao da ne klanjaju. Kao da sam sebi pokvariš namaz. Dok u drugom slučaju ti imaš namaz i ostaješ dalje u propisu muslimana i čovjeka klanjača i slično tome, ali si napravio šta? Jedan haram. Li se odazvao na namaz u džematu. Došlo je u drugom hadisu od Ebu Hureyre da čovjek koji klanja u džematu, da ima 25 puta veću nagradu nego čovjek koji klanja pojedinačno. Pa je u hadisu Ibn Omara, o kome govorimo, spomenuto 27. A sada nam spominje 25. Pa su to dva prividno šta kontradiktorna hadisa. Prividno, kažemo samo. Možda čak nisu ni prividno, ali eto, ako kažemo da su kontradiktorni, onda možemo, braćo, na to odgovoriti možda na više od 10 načina. Kako da ih pomirimo. Tako da je nemoguće u sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wasallame, da nađemo dva hadisa da su stvarno, u svojoj stvarnosti, kontradiktorni. To je nemoguće. Ibn Huzeime kaže, kako spominje imame Sujuti u svome dijelu Tadribur Ravi, ko nađe dva hadisa, pa mu djeluju prividno kontradiktorni, u koliziji su, ne može ih pomiriti, kaže, neka dođe meni da mu ih ja pomirim, da mu pokažem kako se to radi. Ne možeš ti poslaniku sallallahu alejhi ve selleme pripisati dva hadisa da su kontradiktorna. Pa uvijek se mogu pomiriti. Ulema je na razne načine pomirivala ova dva hadisa, mi ćemo spomenuti neke od tih načina. Prvo, kažu, hadis Ibn Omara sadrži u sebi hadis Ebu Hurejre. Hadis Ibn Omara koji kaže 27 puta, da je veća nagrada, sadrži ovaj šta 25. Pa ima li tu kontradiktornosti? Ako kažemo čovjeku koji je klanjao u džematu da ima nagradu 25 puta veću nego onaj koji je klanjao samostalno, jesmo li kazali istinu? Jesmo. Ako kažemo ima 27, jesmo li kazali istinu? Ako kažemo imaš 10 puta veću nagradu, jesmo li kazali istinu? Jesmo. Sve je znači baš tako. Sve je sadržano u tih 27. Tako da neka ulema koja kaže u osnovi nema čega. Kontradiktornosti nikakve. Ali ako bi potvrdili i prihvatili da ima, onda odgovorimo na način da šta? Ovaj sadrži manji broj, da sadrži ovaj da je sadržan u većem broju. To je jedan način na koji se može odgovoriti. Jer jedna ulema, braćo, kažu mefhumul adedi batil. Ovo je jedno pitanje poznato u islamskoj jurisprudenciji u sulul fiqhu, kad se kaže mefhumul adedi gajr mu'teber. Pitanje brojeva u šerijatu nije validno. Kako? Uzvišeni Allah te barak dala kada kaže, na primjer, istagfir lehum eula te stagfir lehum. In te stagfir lehum seb'ine marvaten fele jagfir Allahu lehum. Tražio ti ima oprosta ili ne tražio oprosta. Taman im tražio oprosta 70 puta, Allah im neće šta? Oprosta. E ovo 70 puta, ovaj broj, je li on ciljan kao broj ili da ukaže samo na brojnost, na količinu? Da ukaže na brojnost, jer znači ako bi tražio 71 put, šta? Bilo primjerom. A nije to ciljano. Tako da brojevi kod jednog dijela učenjaka islamske jurisprudencije u šerijetu nisu ciljani. Osim el-adad šer'ije. Osim šerijatskih brojeva, braćo, koji su došli, kako? Ciljano. Kao što, na primjer, uzvišeni Allah tebarak ta'ala kaže ezanijetu ozani feđlidu kulle wahidi minhuma mijete dželbe. Nemoralnoj ženi, nemoralnoj bludnici i bludniku,
svakom udarite po 100 bičeva. Možemo li mi kazati, vallaj, to nije ciljano, možemo mi po 200. Da dodamo za svaki slučaj. Možemo li kazati? Je li ciljano ovdje broj? Tačno u broj. Kada bismo udarili 99, ne bismo postupili po naredbi. Kada bismo dodali 101, bili smo nepravedni. Ili 33 puta da kažeš subhanallah, ili alhamdulillah, ili Allahu ekber, posle namaza. Možeš li kazati 66 puta? Ili 65? Ne može. Možeš nakon toga zikri posle namaza, posle tog zika kako hoćeš, što je tvoja stvar. Ali nam zikr koji je vezan za namaz, neka bude šta po broju koji je, jer je taj broj šerijat ciljao. Tako da ne bi došlo šta? Do nerazumijevanja između brojeva, da čovjek nađe ponekad broj, pa da kaže broj nije ciljan i uradi manje od toga, od onoga što se šta traži od njega. Ne. Imamo vrijeme, znači, kada su brojevi ciljani, a imamo kada brojevi nisu sami po sebi ciljani. Posle pet namaza, recimo se 30 dana Ramazana. Jasno. Znači, ne kaže se sigurno da se kaže jeli, 30 dana Ramazana, iako je poznato u šerijatu, jeli, mjesec kao mjesec, ali ovaj kada se kaže za iskupinu, na primjer, da je post 3 dana, ti kažeš nije ciljan broj 3. Tu je ciljano da ima. Pa jedan kad uradiš ti spostio. Ciljan je bio post. Kad postoje 2 dana u redu. Upotpunite kaj sa 30 dana. Jeste. Ili upotpunite, jeli, ovaj, 30, znači, ovaj, ciljan je, to su brojevi šarijatski koji su ciljani sami po sebi. I ovo je svakako ovaj mišljenje učenjaka, džumhura učenjaka islamske metodologije prava, jeli, usul fiqh, kažu da broj sam po sebi nije ciljan u ovakvim slučajima. To spominje Imam Nevovi od većine njih. Dalje, drugi način kako možemo pomiriti jeste da je prvo poslanik sallallahu alejhi ve selleme obaviješten od stvoritelja azza ve džel da čovjek koji klanja u džematu da ima 25 stepeni. Pa je nakon toga naknadno obaviješten o šta? O većoj nagradi. Obaviješten o većoj nagradi. Pa kažu da je šta? Dokinuta. Kažu da je dokinuta. Ova prva nagrada je dokinuta drugom. Za dokidanje moramo znati šta? Vrijeme. Kada je jedan objavljen, a kada drugi? Zašto ne bismo kazali da je hadis Ebu Hurajre došao nakon hadisa Ibn Omara? Možemo tako reći? Možemo, jer ne znamo vrijeme. No međutim, ulema koja kaže, oni kažu ne. Kaže, ovdje se radi o fadailul e'mal, o vrijednim dijelima, pa ta dijela ne mogu šta biti umanjivana. Nego i uvijek idu na više. Neće Allah žalno dati nagradu jednu, pa kaže, robovi, sad ste imali tu nagradu, više je nemate, zaboravite, imate manju. Nego će dati uvijek, robovi, ima veću nagradu. Pa kaže, u ovome slučaju to ne može šta biti ovaj nikako uobzirano. Treći način kako možemo pomiriti opet ova dva hadisa, samo da vidite, draga moja braćo, koliko su muhaddisi, koliko su brinuli o hadisima i da ih pomire i da svakom hadisu dadu njegovo pravo značenje, da ga postave na njegovo mjesto i znači da ukažu da je zaista sunnet poslanika sa osvrme jedna kompaktna cijelina, znači u kojoj nema nikakve krnjavosti. Kažu neki učinjaci da se ovo razlikuje od hala i stanja klanjača i samog namaza koga klanjaju. Pa neki klanjači imaju 25 deređa, neki klanjači imaju 27, shodno njemu i shodno njegovom namazu, ovaj, da li je skrušen u svome namazu, ovaj, i kako, jeli, da li praktikuje sunnete i slično tome, pa što više znači stvari praktikuje, što je bliži sunnetu, svakako da ima u tome veću nagradu, ili ako je čovjek bogobojazniji, ili da klanja u mjestima koja su možda draža Allahu dželešanu, drugi mjesta i slično tome. U prvom safu svakako, to je posebna nagrada za prvi saf što ima, a ovaj, to je možemo znači tu uvrsti u jedno novo mišljenje. Nismo ga ovdje vidjeli, ali znači ako čovjek svakako klanja u prvom safu ima šta veću nagradu, može biti desna strana prvog safa da je bolja od lijeve strane prvog safa. Znači to su ovaj, zato sam rekao ostanja klanjača i namaza. Pa može to, znači što spomenuo, može se ubrajati ovo što smo spomenuli. Dalje, peti način. Četvrti. Da je ovdje razlika došla shodno mesčidu i onome koga odlazi u džamiju, koliko je daleko od džamije. Pa ako je bliže ima 25, ako je dalje ima 20, ima 27. Peti način pomirenja, kažu, to je shodno namazu. Da li je namaz onaj
u kome se uči na glas ili namaz u kome se uči u sebi. Pa kažu hadis, namaz u kome se uči na glas, on je vrijedniji od namaza u kome uči se u sebi. Za dvije derađe. Zašto? Kažu učenje Kur'ana na glas da ti čuješ koji si iza, čuješ učenje imama, pa dobiješ šta? Jednu derađu za razliku od namaza kada učiš šta? U sebi. I druga stvar kaže, govoriš amin na glas sa imamom, a čije se aminovanje poklopi sa aminovanjem imama, šta biva? Jeste, bit ćemo pa to je opet deređa. E kažu, to su te dvije deređe, to je te su te dvije deređe koje se razlikuju između šta? Namaza koji su, kojima se uči u sebi, namaza u kojima se uči na glas. Šesto, ili šesti način pomirenja, jeste, kažu, da je to čekanje od namaza do namaza. Pa čovjek koji ostane u džami da čeka drugi namaz, ima 27 deređa. A onaj koji ode sa akšama pa se vrati na jaciju, on ima 25. Jer onaj koji sjedi u džami, šta, on je bolji. On iščekuje između namaza, od namaza do drugog namaza. Sedmi način pomirenja jeste da kažemo da se prvi hadis koji govori o 27 deređa odnosi na sabah i na jaciju. Jer se meleki dana i noći skupljaju na tim namazima. Pa kažu, zbog meleka dana i noći imamo šta dvije deređe. Imamo dvije deređe veće. Drugi kažu da se to odnosi na sabah i na ikindiju, jer došlo je da se i tu meleki skupljaju. Pa kažu, to je ta razlika. To je osmi način. Deveti način pomirenja jeste da se prva nagrada od 27 deređa odnosi na one koji klanjaju džamiju u džematu. A 25 ako klanjaju mimo džamije. Na nekom otvorenom mjestu, klanjaju u kući, u nekoj hali, na radnom mjestu gdje rade i tako dalje. Kažu, to je razlika, je tu u te dvije šta deređe. Deseti način pomirenja jeste da kažemo da ovo braće nam izbija onda svaku šubhu da postoji šta, bilo kakvo razilaže, jeli, bilo kakva kolizija među hadisima. Da kažemo da se prva nagrada od 27 deređa odnosi na čovjeka koji stigne namaz sa početnog tekbira, sa imamom. A 25 onome koji zakasni, prvi, drugi, dođe na treći rekat, on je zakasnio, nije stigao iz početka, njemu 25, a onome koji je stigao šta? 27. 11. način pomirenja između ovih hadisa jeste da se kaže ko klanja u velikom džematu ima 27, gdje je brojnost velika, a ko klanja tamo gdje su po džamijama, ko u nas, dvojica, trojica, peterica, imaju 25 stepeni. Dakle, ovo su neki načini pomirenja, još je neke načine ulema spominjala, no međutim, ovo zaista što smo spomenuli, znači, negira bilo kakvu šubhu ili sumnju da između ova dva hadisa postoji bilo kakva kolizija. Ibn Hibban al-Busti ima posebnu risalu koju je napisao pomirujući ova dva hadisa. Posebno je, znači, djelo napisao da pomiri šta ova dva hadisa. I tako ulema pisala. Imate knjigu o hadisu Zuljedejna. Znate li hadis Zuljedejna? Kada je poslanik preselamio na dva rekiata, pa je ustao, pa glasnik izričao i biće skraćen namaz. Pa je ustao Zuljedejni i pita poslanika, Allahov poslanik, jesi li zaboravio? Ili je namaz skraćen? Kaže, ni jedno ni drugo. I poznati hadis. O tome hadisu je jedan od alima napisao knjigu koja se danas štampa na 400 stranica. O jednom hadisu. O vrijednostima toga hadisa i koliko pouka ima u sebi, da ne možeš nabrojati koliko ulema fikskih pitanja izvlači iz toga hadisa. Znači, samo jedan hadis. Pa je tako ovdje uradio i Ibn Hibban al-Busti, rahimahullahu ta'ala, pominjući ova dva hadisa. Neki malikijski učenjaci smatraju da nema razlike između namaza u džematu i da broj klanjača ne igra nikakvu ulogu. Bilo da se radi, na primjer, od 5 ili 10 klanjača, ili da se radi o 100. Ista je, kažu, nagrada. I to je poznato mišljenje u njihovom mezhebu. Kažu, zato što ovaj hadis nije napravio razliku šta između džemata, u kome ima puno klanjača, i džemata u kome ima manje klanjača. No, međutim, ovo pobija hadis, u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori da je namaz četverice je bolje od namaza dvojice, namaza smrtice od četvorice, i onda kaže na kraju oma kethure fahuwa ahabu ila Allah. I što se god njihov broj povećava, da je to draže Allah. Nema sumnje da namaz ima više klanjača, gdje se ljudi više odazivaju,
da je uz Allahu pomoć, da je vrijednije od namaza, gdje se ljudi ne odazivaju u tom broju u džamiju, jer je to džemat, Allahova je milost nad džematom i rahmet njegova nad džematom i tako dalje, pa nije znači daleko kazati da je sigurno, ili da, čak i da garantujemo, da bi se možda pogriješili, da takvim ljudima pripada veća nagrada kod uzvišenog Allaha te barake o teala. Ovaj hadis, neki su mu prigovarali, no međutim, ocenio ga je vjerodostojnim Imam Ibn Hibban, Imam El-Kajli i druga ulema. Ulema se razilazi da li ova nagrada pripada zbog džemata ili zbog džamije. Zbog džemata, samo kao džemata, ili zbog džamije. Pa kaže Imam El-Kurtubi da je ispravnije mišljenje da se to odnosi na džemat. Nije zbog džamije, nego zbog džemata. Zbog vrijednosti džemata. A što god više čovjek pješači i što god više ima poteškoća i što god više iščekiva između dva namaza, da ima šta veću, ima veću nagradu. To je znači dodatno na ono što je čovjeku već urađeno. Jer čovjek koji okupa se petkom i ode u džamiju i sluša, bit će mu oprošteno šta? Što je počinio od? Do naredne džume. A dobro, sad ono što hoda, šta će ono što hoda do džamije, šta će mu to opraštiti? Dižemo stepene. Ovo je oprostilo i hodanje ti diže stepene. Jer nema više šta, to je oprošteno čime? Kupanjem, i što slušao u džamiju, i što slušao imama, što se približio blizu imamu, i slušao pažljivo imama, svejedno dopala ti se hudba ili ne dopala. To nema veze, tvoje da slušaš. Pa ako imaš opasku posle hudbe da porazgovaraš sa imamom, ne smeta, ali za vrijeme hudbe ti šutiš. I nakon toga, hodanje biva povećanje stepeni, povećanje deređa. I razilazi se ulema da li vrijedi isto čovjeku da taj namaz obavi u džamiji kao da ga obavi na nekom drugom mjestu. Šafijski pravnici kažu da je time ciljana džamija, no međutim drugi su kazali suprotno tome. Ibn Abdul Barr u svome dijelu Temhid u 8. tomu i u svome dijelu Al-Istizkar u 5. kaže, razišla se ulema što se tiče namaza u džematu u Ramazanu, jeste na teraviju. Da li je bolje klanjati u džamiji ili je bolje klanjati u kući? Pa kažu Malik i Šafija da je u Ramazanu teraviju bolje klanjati gdje? U kući. Da je teraviju u Ramazanu bolje klanjati šta? U kući nego u džamiji. I Malik kaže da je Rebija i drugi od uleme Selefa da su odlazili i klanjali bi u svojim kućama. I kaže Imam Malik i ja to činim isto tako. Imam Šafija dokazuje ovaj stav hadisom poslanika sallallahu alejhi ve selleme koga prenosi Zaid ibn Thabit i koji je kod Buharije i kod Muslima, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "O ljudi, klanjajte u svojim kućama." Kaže, najbolji namaz čovjeka jeste u njegovoj kući osim propisano. Ulazi li ovo i teravija? Ulazi. Ulazi. Znači sve je bolje nego propisani namazi u džamiji. Kaže, naročito ako je to vrijedilo za poslanikov sallallahu alejhi ve selleme džamiju gdje je posebna nagrada. Pa šta je on kaže za druge džamije? Ako poslanikov je sallallahu alejhi ve selleme džamiji gdje jedan namaz vrijedi 1000 namaza, bolje je da se klanja šta u kući, šta je onda sa drugim? Šta je onda sa drugim džamijama? I to se prenosi od Ibn Omara i Salema i Kasima i Ibrahima i Nafije i drugi da su klanjali u svojim kućama. Dakle, kada dođe naredni namazan, šta? Klanjat ćemo kod kuća, jel? Ovo je mišljenje, znači, braći, koje je poznato u fiku. Iznosimo, znači, mišljenje jedno koje je poznato u fiku. Kaže drugi, skupina kasnijih učenjaka, i to je stav učenjaka Ebu Hanife i neki učenjaka šafijske pravne škole, i odobroga Imam El-Muzeni, da je čovjeku bolje da klanja u džamiji u Ramazanu. I to je stav imama Ahmeda. I to je praktiko Sa'id ibn Džubeir. Sa'id ibn Džubeir. Ovi učenjaci kažu da je bolje klanjati teraviju u džamiji. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je klanjao u džamiji, je li klanjao u džamiji teraviju? Koliko? Tri večeri. Nakon toga nije izlazio bojeći se šta da se ne propiše. Ali je izlazio znači u džamiju i klanjao bojeći se. I nakon toga ashabi u vrijeme Ebu Bekra su klanjali u džamijama ponaosob. U džami niko nije ih dirao, ali nisu klanjali šta iza jednog imama. Kada je došao Omer, sakupio je iza jednog imama, iza Ubeja i iza Alije radijallahu anhuma, čak se prevodi u predajama kod Ebu Jale da je napravio poseban
posljednog, da je odredio posljednog imama koji će predvoditi žene, pa su klanjali. I u vrijeme Omera niko se nije šta bunio. Pa je to bio šta konsensus od ashaba. Odlazili su predjutro samo, odlazili kući, jedva stizali da se hure prije nastupa zore. Cijelo večer bi klanjali. Čak se oslanjali na štapove, klanjajući na štake i tako dalje. Pa je znači u vrijeme Omera to bio konsensus. I nakon Omera to se praktikovalo vrijeme Osmana. I nakon Osmana se je praktikovalo dalje. Tako da mišljenje zaista ovih učenjaka poštujemo i cijenimo njihov stav. Ali ne može biti snaga pred postupcima koga? Ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Prvo poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji nam je kazao zašto nije izišao četvrto večer da klanja. A nakon toga zbog prakse ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji su se za vrijeme Omara okupili oko jednog imama i to je bio konsenzus ashaba i nije bilo poznato da je neko radio suprotno tome. Ne znam da li nije smio od Omara ili drugog nekog razloga. Uglavnom, oni su klanjali iza Omara, a nama je sunnet Omara preći od sunneta drugih. Tako da, neko, ko bi klanjao ima nagradu, no međutim ispravnije i preće i bolje klanjati Ramazan, braću, teraviju džami. Jer čovjek prvo kada klanja kod kuće, koliko će klanjati? Allah zna. I kako će klanjati? Allah zna. Možete kada dođe u džamiju, obično ima ili imam, bilo da uči iz Kur'ana ili da uči, da ga Allah počastio hifzom pa da uči na pamet, prouči znači hatmu i slično tome, sigurno da to je odlika, jedan put u godini mu se pruži prilika, pa ako je prokocka, to je zaista velika šteta po njega. Imam Tahavija kaže da je obavljanje teravije u Ramazanu vađib alel kifaje, da je to vađib kolektivnog karaktera. Da mora jedna skupina doći. Ne moraju svi. Neki mogu po kućama, ali mora biti skupina koja u džamiji, koja šta? Klanja u džamiji. Ne može se ostaviti džamija šta? Pusta. Šta mislite o Ramazanu, braća, posle jacije, svi odoše kući. Odoše kući klanjati džamije, pusta. Imam Tahavija, zato kaže da je to vađib koji je kolektivnog karaktera i ako će odlazak tih ljudi da klanjaju u svojim kućama opustošiti džamije, da nema nikog u džamijama, kažu nije dozvoljeno, nego moraju doći da klanjaju u džamijama. Džemat, po jednoj ulemi biva dvije, može biti dvije osobe. Imam Mali kaže da može biti džemat ako nema stalnog imama. U svakom slučaju, ispravno je mišljenje da dvojica mogu biti džemati. To se navodi u hadisima koji imaju slab lanac prenosilaca. Ali ispravno je da su dvojica džemat. I o tome sam ja opisno govorio u knjizi o džumi. Ko želi pogledati više može tamo naći, znači argumente. Kad smo govorili o džumi. A ako vrijedi za džumu, onda vrijedi i za druge namaze, bez imalo sumnje. Neka ulema kaže ko klanja jedan namaz u džematu, potom dođe, nađe bolji džemat, da je dozvoljeno po mezhebu imama Malika da ponovi, a da je dozvoljeno po mezhebu imama Šafije prosto da ponovi, dok kod imama Malika nije. Znači dođeš, klanjaš i kinji u jednom džematu i otišao su drugi džemat, ljudi zakasnili, bolji i veći džemat, da klanja sa njima ponovo šta? I kinji. Međutim, ispravno je da to ne treba raditi. Nego čak da je to zabranjeno, jer je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je zabranio da se jedan namaz klanja dva puta u istom danu. Pa ko je klanjao i kinji, doći i klanjati šta? Na filu. Klanjaće na filu, a neće klanjati ponovo ponavljati namaz, jer je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio. Ovdje se, kad se govori o namazu pojedinca, misli se na pojedinca koji nema uzora i opravdanja. Koji nema uzora, koji je sobom ostao šta da klanja u kući. Dok čovjek koji ima uzor i opravdanje, on ima svakako nagradu. Zbog svoga šta? Nije taj. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao i da merida l'abdu e usafara keteba Allahu lehu ma kane ja'melu sahihan muqiman. Ako se musliman razboli ili otputuje, Allah njemu piše od nagrade sve što je radio dok je bio u mjestu boravka, dok je bio zdrav. Možete misliti, brat. Čovjek dođe u džamiju na namaz 1, 2, 3, 5, dolazi mjesec dana i nije ti dolazi u džamiju. I Allah ga iskuša da padne u postelju do smrti. 50 godina da je u posteli, za svaki namaz kada ti odeš u džamiju i obaviš i vratiš se kući, ista mu nagrada kao i tebi. Nikakve razlike nema. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, kad su izašli ashabi, kaže, nema ni jednog proplanka na koji ste se uspjeli, niti ni u jedne kotline u koju ste sišli, a da ljudi, kaže, koji u Medini sjede, da nemaju nagradu kao i vi. Habesehumul uzr. Spriječilo ih opravdanje širijetski validno da iziđu sa vam. Istu nagradu imaju. Pa hvala Allahu Đelešanu koji nagrađuje robove po
svojoj milosti, a ne po pravdi. Jer da građuje po pravdi, onda bi dao šta? Ako ideš, imaš. Ako ne ideš, nemaš. To je pravda. A ovo je vamo milost. Ovo je milost. Imam el-Mawrdi, kaže u svome dijelu el-Hawl Kebir, poznati šafijski pravnik, da je namaz čovjeka koji je bolestan, da ima istu nagradu kao čovjek koji klanja u džematu. Znači, kada čovjek klanja kod kuće svoje, ima istu nagradu onoga koji klanja u džematu. U svakom slučaju, oko ovoga hadisa ima još nekih detalja koji su možda manje bitni ili su neki globalno sadržani onome što smo kazali, pa ćemo se inšallah ta'ala zadovoljiti sa rečenim, moleći Allah tebarek ta'ala da nas uputi na pravi put, da nas pouči sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, sučvrsti na istini i da nam od naših dijela učini najboljim zadnja od njih. Wallahu ta'ala alem, sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabi ajma'in.